Iako je školska godina koja je za nama protekla u znaku online obrazovanja, značajni rezultati na koje smo navikli od svestranih učenika staropazovačkih škola nisu izostali. Već tradicionalno, krajem avgusta, opština Stara Pazova nagrađuje najuspešnije đake i pedagoge. U protekloj školskoj godini bilo je 15 đaka generacije, 60 Vukovaca, 18 učenika nagrađenih na međunarodnim takmičenjima, 28 učenika sa osvojenim mestom na republičkim takmičenjima, 40 učenika nagrađenih na međuokružnom i 38 đaka na ekipnim takmičenjima. Ja sam Lara Grebović, imam 10 godina. I ti si, Lara, danas nagrađena? Da. Za dva međunarodna takmičenja iz pijanizma i iz pokrajinske smotre recitatora. Zato što sam bila na međunarodnom takmičenju iz klavira i bila prvo mesto. Jesi očekivala ovu nagradu? Ne. Si srećna? Da. Ja sam se odlučila za karate, se pojedinačno takmičim, to mi se dopada. I do kog pojasa si stigla? Plavog. Koliko ti znači ovo priznanje od opštine? Po mnogo. Zato što mi je drago, jer ovo mi je prvi put da sam nagrađena. Opština Stara Pazova nagradila je 15 nastavnika i vaspitača i 45 mentora najuspešnijih učenika. Po predlogu aktiva direktora, kao najbolji direktor, nagrađen je Janko Havran, direktor osnovne škole Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove. Ja mogu samo da se zahvalim aktivu direktora opštine Stara Pazova, koji me na svojoj sednici predložio za ovo izuzetno vredno priznanje, i hvala opštini što podržava ne samo direktora, što podržava školu, što podržava školski sistem i podržava nastavnike, oprema škole i izuzetno brine o celom školstvu u Staroj Pazovi. Ja se na tome zahvaljujem. Priznanje đacima i nastavnicima uručili su Nataša Mićić, predsjednica Skupštine opštine Stara Pazova, Nataša Milaš, pomoćnica predsjednika opštine, kao i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je čestitajući nagrađenima istakao želju lokalne samouprave da kvalitetne mlade ljude podrži i sačuva u svojoj sredini. Opština Stara Pazova brine o prosveti, o školama, kako u smislu opremanja i da imamo da smo izgradili dve nove škole i da trenutno radimo projektnu dokumentaciju i da sve naredne godine treba da gradimo novu tehničku školu koja bi bila po novim modelima, standardima, sa potrebama zanimanja, ono što danas savremene kompanije koje dolaze na teritoriju naše opštine zahtevaju. I u nadi sa tim da ćete ostati, živeti i raditi u Staroj Pazovi. Opština Stara Pazova je za namene tradicionalnog nagrađivanja školaraca izdvojila značajna novčana sredstva u vidu modernih smart satova, prenosivih punjača, novčanih poklon čestitki, knjiga. Pored toga, opština obezbeđuje besplatne udžbenike za sve đake prvake, regresira prevoz učenika i studenata do njihovih obrazovnih ustanova, finansira boravak trećeg i svakog narednog deteta u predškolskoj ustanovi, a 15-dnevnim edukativnim putovanjem na grčko ostrvo Krf nagrađuje najbolje učenike.